Kako mediji oblikuju percepciju stvarnosti na Kosovu i kakvu ulogu igraju u društvenom i političkom životu? Koji su ključni faktori koji utiču na slobodu medija i koliko su novinari slobodni da izveštavaju o svim temama? Koliko mediji uspešno izveštavaju o multietničkom dijalogu i razumevanju među različitim zajednicama? Moje ime je Teodora Živanović i gledate emisiju Kosovo u 30 minuta. Medijska scena je dinamična i kompleksna i reflektuje sveukupne političke, društvene i ekonomske izazove sa kojima se Kosovo suočava. Mediji igraju ključnu ulogu u oblikovanju javnog mnjenja i informisanju građana. Međutim, suočavaju se sa brojnim izazovima, uključujući političke pritiske, ekonomske poteškoće i pitanja medijske slobode. Oni, međutim, neretko pružaju različite perspektive na događaje i probleme, ali su često i podeljeni duž političkih i etničkih linija. Ono što im je ipak zajedničko je to da se suočavaju sa netransparentnošću od strane predstavnika vlasti, kako na lokalnom, tako i na centralnom nivou, bez obzira na zajednicu iz koje dolaze. Zbog svega navedenog, veliki broj novinara poziva na saradnju kako bi se pronašao zajednički interes, a to je profesionalno i nepristrasno izveštavanje. Ono što meni u svakodnevnom poslu smeta i što zaista svakodnevno se svi suočavamo sa tim jeste to da je u medijima, pogotovo onim većim, jako prisutna politička agenda, jer mi jako smeta kad čujem kako neko od novinara, voditelja, da se odmah razumemo, u redu mi je kad to kaže neko od političara u Beogradu i Prištini, ali je jako poražavajuće kad vi čujete novinara koji koristi onu čuvenu reč takozvani i nebitno da li se radi o takozvanom, pod navodnicima, Kosovu, takozvanom premijeru Kosova, o takozvanoj policiji, izuzetno mi smeta to i isto tako sve češće isto to možemo da čujemo u Prištini kada mnogi novinari koriste reč takozvana Kancelarija za Kosovo i Metohiju ili takozvani direktor. Dakle, sve češće možemo da čujemo, eto to mi je palo na pamet, ali to zaista nije novinarski rečnik i to je jedan od dokaza koliko je ta politička agenda prisutna u medijima. Svakako da postoji nedostatak poverenja uprkos saradnje iz različitih razloga. Mi kada izlazimo na teren i mi koji izlazimo na teren smo odlično i sa drugim, ali zatim poslednji krajnji proizvod na televiziji, na portalu ne zavisi samo od pojedinaca na terenu, već i od uredničkih politika, ono što se vidi na kraju. I verujem da zatim sutradan to utiče i na te lične odnose koje ljudi na terenu mogu imati kada, na primjer, kada vide one koji su pratili isti događaj, ali imaš dve konotacije, dva skroz različita jezika, na Prva TV, koji izveštavaju odavde, i na ATV-u, ili na TV7, ili koje god drugoj televiziji. Verujem da poslednji događaj na severu su učinili da svi mi malo više razmislimo o ideji. U najmanju ruku ja znam da svakako kod srpskih novinara ima puno kritika prema medijima kojima upravljaju. Dakle, za obe strane, ali vi znate, verujem, i svesni ste da i kod novinara albanske zajednice ima puno kritika prema vladi Kosova u vezi onoga što radi, uključujući i pristupa prema severu Kosova. Načina kako su već godinu i po dana, sve što se dešava tamo. Tu ima kritika i prema statusima Đeljela Svećle, za koje znam da se veoma kritično, gde on automatski proglasi ljude krivima, čim ih uhapse kaže optužen za ovo i optužen za ovo, i kao da je već osuđen, kao da je ministar onaj koji podiže optužnicu, hapsi čoveka, podiže optužnicu i zatim ga osudi i završi se s time. To je jezik koji se ne bi trebao koristiti, ali za koji se svakako suočava s kritikama od strane većine, i uvek je zadatak većine da stupi kontakt sa manjinom u svakom obliku, i verujem da ima puno od nas koji to svakodnevno rade. Mislim da je krajnje vreme da mi razgovaramo o svakodnevnim temama ljudi iz ove politike i da ubedimo zajednice naše, jedne drugih, dakle,
da je jedna tema poput, na primjer, kanalizacije u Gračanici je isto toliko važna kako za Albance, tako za Srbe, takođe i za Rome koji žive u toj opštini. U jednom trenutku kada albanski mediji, verujem, ode u većinsku srpsku opštinu i ne obradi uvek temu i pita ih o dijalogu između Kosova i Srbije, kosovskoj policiji, već napravi temu, jer postoji poseban problem u lokalnoj samoupravi. Verujem da ćemo tada uspeti, naravno i u drugom smeru, kada srpski medij ode u albansku većinsku sredinu i napravi takvu emisiju bez ikakvih političkih opterećenja, verujem da ćemo tada u tom trenutku uspeti da zabeležimo vidljiv i opipljiv napredak. Na kraju dana bilans ispostavlja svako od nas. Dakle, od tebe na kraju dana zavisi i od mene da li ću da budem etnički izveštač, da li ću da budem društveno-politički radnik ili ću da budem novinar. Pritom, to ne znači da treba da budemo lišeni emocija, političkog stava i tako dalje. Dakle, takođe smo deo zajednice, ali istovremeno, kada se izveštava, postoje neki standardi. Ja bih rekla da počinje i završava se sve sa tom ličnom odgovornošću. Kad se kaže lična odgovornost, ona takođe ne pada sa neba. Ona je vrlo često i plod i obrazovanja, ne samo karaktera i životnog iskustva. I okolnosti na kraju, i tu sada možemo da raširimo priču, da nismo mi izvučeni samo iz cele ove kosovske problematike. Logično je da u kriznim područjima, u postkonfliktnim društvima, u mestima koja su vekovima opterećena ratovima, etničkim podelama, etničkim pitanjem, logično je da rizik se prenosi na sve ostale sfere društva, tako i na medije. Postoji saradnja između drugih medija i sa albanske strane, na primjer Radio Goraždevac sarađuje i sa Radio Pejom iz Peći i Radio TV Prizreni iz Prizrena, gde imamo jedan projekat. To su uglavnom te projektne saradnje gde u projektu nešto radimo i onda ta saradnja postoji. Ima puno tendencija, posebno sadašnja vlada, da nam da veoma malo informacija nama, kosovskim novinarima, o nekim njihovim problemima i često se služimo informacijama koje dobijamo od srpskih kolega. Još jedan faktor koji utiče, a o čemu bi trebalo da govorimo za ovim stolom, je to da potpuno zatvaranje Srpske liste. Mislim da ako bi Srpska lista bila otvorena prema medijima, mnogo više bi postojalo interesovanja i spremnosti nekih od redakcija na Kosovu da obrade, da se pozabave i gledaju opštine na severu kao ravnopravne sa ostalima. Mislim da ako mi organizujemo izborne debate, kada se organizuju izbori u Juniku ili Đanali Jankoviću ili Zovom Hanu i drugim manjim opštinama i posvetimo isti format debate, ne bi bilo puno problematično da se isto pripremi za Leposavić i Zubin Potok, ali postoji potpuni bojkot Srpske liste prema medijima na albanskom jeziku, ali takođe i prema medijima na srpskom jeziku. Kada je u pitanju zatvorenost, ja moram da kažem, mislim, slažem se sa ovim što je Ljerd govorio, kada je u pitanju Srpska lista, mislim, to je zaista strašno. Ja za tih 10 godina od kako su oni na vlasti, ja nisam imala priliku da dobijem izjavu, recimo, od Gorana Rakića, koji je donedavno bio šef Srpske liste. Zlatana Eleka, aktuelnog predsjednika, sam snimila samo jednom i to tokom izbora koje je organizovala Republika Srbija u Raški i dao mi je izjavu zato što su bili tu i mediji koji su bliski Srpskoj listi, inače verovatno ne bi. Na konferencije nas ne pozivaju. Tim što sad ja dodatno mogu da kažem da apsolutno na isti način prolazimo sa novom vlašću u Severnoj Mitrovici, posebno u Severnoj Mitrovici. Mrtva trka između netransparentnosti i prethodne priče sa Srpskom listom i ovoga sada što se dešava. Kada je u pitanju albanska vlast, odnosno centralna vlast na Kosovu, i tu imamo problem. Za koliko je već Kurti na vlasti, on nijednom
nije gostovao ni u jednom mediju koji izveštava na srpskom jeziku. Jednom smo imali prilike da snimimo Besnika Bisljimija u intervjuu i to je sve. Jedina pitanja koje možemo da postavimo jesu na pres konferencijama koje se organizuju posle sednica vlade. Često se dešava da na pojedinim konferencijama za novinare ili događajima nema prevoda na srpski jezik. Mogu da pohvalim predsjedništvo Kosova gde je prevod zaista dobar. U vladi Kosova je jedno upotrebljiv, a u Skupštini Kosova verujem da znate svi da kada nema poslanika iz srpske zajednice, onda nema ni prevoda, a pravilo je postalo da predstavnici Srpske liste se ne pojavljuju na sednicama Skupštine. Saradnja na nivou medija je veoma dobra. Darko je spomenuo, dakle, projekte umrežavanja, mreže koje postoje od strane medija na različitim jezicima i različitim delovima Kosova. Pored projekata koji finansiraju razni donatori, mediji i članice kod nas se konsultuju i u vezi najosnovnijih problema što se tiče, na primjer, tih emitera, pomažu jedni drugima. Tako da, volja, verujem da postoji od strane većine medija i treba uraditi nešto da i udruženje novinara, dakle, kosovskih novinara, bude jedno jedino, a da nemamo dve organizacije novinara, u kojim, dakle, u jednoj su zastupljeni albanski, a u drugoj oni srpski novinari. Mi kao novinari treba budemo na prvoj liniji odbrane tih nekih građanskih vrednosti, pre svega u poslu kojim se bavimo. Međutim, mi ne samo da smo u zadnjim redovima, nego čak često postičemo te nacionalističke vrednosti. Jako je važno da mi imamo poverenje u smislu proizvodnje i produkcije programa, jer sve ostalo mislim da nas upravo vuče u tu etničku distancu u medijskom izveštavanju i to su neke stvari koje su po meni suštinski važne ako želimo da gradimo i izgrađujemo vrednosti demokratije i građanskog društva na Kosovu. A mediji tu svakako imaju najveću ulogu. Ono što mislim da je jako važno, gde naš posao igra veliku ulogu, jeste ta komunikacija. Mi nismo izveštači samo po nekom načinu da mi donosimo neku vest i prenosimo tuđe reči, nego smo neki, da kažemo, posmatrači društva, korektori društva, u smislu da ukažemo na ono što je loše, što ne funkcioniše, što nije po pravilu. I tu je naša uloga velika. Nedostaje inicijativa samih novinara kako bi došlo do veće razmene sa kolegama, novinarima u Srbiji i osim što gledaju jezik kao barijeru, zbog problema jezika, mislim da nedostaju i inicijative za uspostavljanje više kontakata sa novinarima u Srbiji i veću saradnju u korist novinarske zajednice i kako bi imali što tačnije izveštavanja. Kosovski novinar izveštava samo o kosovskom političkom narativu ili isto u Srbiji novinari u Srbiji što se tiče pitanja severa uzmu samo narativ zvanične politike Beograda i izveštavaju zatim samo na osnovu toga narativa. Mislim da treba povećati saradnju i treba što više sastanaka održavati i razmene među novinarima kako bi uklonili te prepreke, da se ne bi gledali više kao Srbi, Albanci jedne druge, već novinari i da dođu do komunikacije po toj osnovi. Bitno je da radite svoj posao, a bitno je da oni koji vas prate, da vaša publika zna da ste to vi iza toga, da to nije niko drugi. Dakle, da to što nudite, iza toga stojite. Dakle, kao na svakom tržištu. Da to što ste napisali, sad malo nezgodno zvuči da kažem to i mislite, jer bi mi trebalo u tom smislu da budemo oslobođeni stava, ali da mi možemo da stanemo iza toga. To može sve da se sublimira u jednu reč poštenje ili fair. Važno je da publika oseti u tom vaše poštenje u radu i izostanak
takve vrste kalkulacije. To ne znači da u uredničkim politikama nema, neću da kažem kalkulantstva, je pogrešna reč, ali da nema premišljanja, domišljanja, kalkulacije, planiranja i tako dalje. Ali ono što treba da izađe kao finalni proizvod, a to je vaša vest, i na kraju vrednosti koje vi pojedinačno kao novinari i novinarke i urednici u tom mediju baštinite, da stanete jasno iza svog dela. I tu nema nikakve neke velike filozofije. U prethodnom periodu su pojedini novinari izbacivani sa sednica lokalnih skupština opština. To se krajem jula dogodilo u Štrpcu. Evo, predsjednik, ajde izađete, opštine. Pozovi policiju. Sastanak će bude nastavljen kad izađe u lice, zato što imamo prijavu da prenosi lične podatke, imamo već prijavu u policiju da je prenosio informacije koje ne sme da se prenose javno. Iz tih razloga ovo lice koje nije novinar ne sme da zadate. Pozovi policiju. I prijavu. Ne sme da vas snima. Predsjednik, može slobodno da ga prijavi. Predsjednik opštine izbacuje novinara Radio Brzani iz sale opštine. Ja sam ovde... I to smo našli na sajtu udruženja i pitali smo... Ja sam ovde kao privatno lice. Ne može da budeš kao privatno lice. Ne može niko... Ovo je sastanak sa meštanima Popovca, ti nisi meštanik. Dobro, hvala. Izađi. Zovite mi obezbeđenje. Obezbeđenje zovite. Međutim, ono što je najviše zabrinulo novinare, ali i medijske radnike, je to što je Skupština Kosova izglasala nacrt zakona o nezavisnoj komisiji za medije. On, između ostalog, predviđa licenciranje online medija, njihov monitoring, ali i predviđa kazne do 40.000 evra. Novinarska udruženja, novinari i medijski radnici, ali i opozicija na Kosovu jednoglasni su da je u pitanju udar na slobodu i pokušaj ograničavanja rada medija. Nisu izostale reakcije ni od strane međunarodne zajednice koja poručuje da zakon nije u potpunosti u skladu sa standardima Evropske unije. Nedavno usvojeni zakoni o nezavisnoj komisiji za medije predviđa licenciranje online medija, praćenje i kontrolu njihovog sadržaja i kazne do 40.000 evra. Ovaj zakon ne prestaje da izaziva pažnju i kritike, a predstavnici novinarskih udruženja i organizacija ga vide kao pokušaj potpune kontrole vlasti nad medijima na Kosovu. Projektligji për Komisionin e Pavarur të Medjave i votuar në seancën e sejntës nga deputetet e pozitës, por i kundërshtuar nga ata të opozitës. Veç tjerash parasheh licencimin e medjave online, monitorimin e tyre dhe gjoba deri në 40.000 euro në rast të shkeljeve të mundshme që i parasheh ky ligj. Kjo përfshin edhe rastet ku raportet vjetore nuk dorëzohen me kohë, ruajtjen e arkivës së transmetimeve e specifika të tjera. Rrjedhimisht, mediat që funksionojnë si organizata jo qeveritare duhet të hapin kompani që t'i plotësojnë kushtet e licencimit nga KPM-ja. Kjo nënkupton regjistrimin me certifikat biznesi në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve dhe vërtetim nga administrata tatimore e Kosovës. Zgjerimi i juridikcionit të KPM-s në mediat sociale i shoqëruar me mungesën e kritereve të qarta për bllokimin e përmbajtjeve të dëmshme, ngresh qetësime për proporcionalitetin dhe ka implikime të mundshme për lirinë e shprehjes. Janë bërë disa përpjekje për të rishikuar disa nene, për të arritur qartësi ligjore dhe për të futur masa mbrojtëse procedurale, por ligjit ende i mungojnë mekanizmat efektiv të vetrregullimit. Në fakt ne shohim se qëllimi vidimo da je cilj zakona kao napor vlade Kosova da kontroliše i disciplinuje medije određenim članovima koji su već spomenute, a koji se odnose na novčane kazne koje idu do 40.000 evra, kao što je već rečeno, naravno za male medije sa do 10 novinara i malim osobljem u ovakvim okolnostima je skoro pa neizvodljivo i vodi ka zatvaranju medija i naša zabrinutost je ta, dakle, da će ovim zakonom se pokušati da se umanji medijska pluralnost na Kosovu, što je nešto čime se Kosovo može ponositi, posebno medijima na albanskom.
Forumi për integritetin e informacionit kanë reaguar të shqetësuar pasi deputetët e Kuvendit të Kosovës nga lëvizja vetëvendosje e kanë miratuar ligjin për Komisionin e Pavarur për Media. Ata thonë se partia në pushtet ka shpërfillur shqetësimet dhe rekomandimet e medjave, shoqërisë civile, BE-s, Këshillit të Evropës e ambasadave të huaja, gjë që tregon mungesën e harmonizimit me ligjet dhe standardet evropiane. Ndërkohë edhe Rjeti për të drejtat e njeriut ka thënë se ligji miratuar për Komisionin e Pavarur të Medjave e pamundson këtë organ të veprojnë në mënyrë të pavarur duke rrezikuar lirinë mediale si një prej të drejtave themelore kushtetuese dhe si parakusht i demokracisë. Në reagimin e RDN-s thuhet se mos parafrimi i këtij ligji me të drejtën e Bashkimit Evropian paraqet shkelje të detyrimeve ndërkombëtare të Kosovës. Të gjitha garancionet për pavarësinë e komisionit janë zhdukur me këtë ligj, për shkak se numri nga 7 do të rritet në 11 i anëtarëve. Ata do të mund të qëndrojnë aty deri në një dekadë. Do të mund të shkarkohen lehtësisht në qoftë se nuk i binden partisë dhe në qoftë se partia humb besimin në ta. Ovaj zakon toliko daje široka ovlašćenja političkim strukturama da svaki put kada bilo koji medij, nevažno je da li on dolazi iz albanske ili srpske zajednice, bude takao u neku temu koja to u datom trenutku političkim strukturama ne odgovara, oni će imati vrlo lake i lagodne mehanizme da u najmanju ruku zagorča život tim medijima. Janë çështja e regjistrimit të medjave online dhe pjesa tjetër se ka paqartësi në rregullim aty totalisht, dhe pjesa tjetër ka të bëjë me çështjen e rritjes së numrit të anëtarëve të Komisionit të Pavarur për Media. Domethënë, ajo që ka ndodhur me këtë ligj është që është ul niveli i si themi kualitetit të ligjit. Ligji i cili ka qenë fuqi prej vitit 2012, besoni ose jo, e ka pas nivelin më të mirë, ka qenë më kualitativ për sa i përket rregullimit të mediave se aty që kemi aktualisht. Rritja e numrit të anëtarëve prej 7 në 11 është jashtëzakonisht problem. Pastaj problemi tjetër është këto mandatet 4+4 edhe ajo provizioni në ligj i cili edhe pas kadimit të mandatit 4 vjeçar ose 8 vjeçar të një anëtari i lejon të qëndrojë në komision derisa Kuvendi të mos e zgjedh anëtarin pasues. E kjo prej praktikës ne këtu të cilët kemi përcjellë edhe punën e Kuvendit edhe të KPM-s e dim që në raste të caktuara ka zgjatur deri në 2 vjet që të caktohen anëtarë të caktuar të Komisionit të Pavarur për Media. Një tjetër provizion shumë i rrezikshëm është edhe ajo që në momentin e humbjes së besimit në anëtarët e Komisionit të Pavarur për Media, Kuvendi i Kosovës ka të drejtë të inicojë shkarkimin e tyre. Do me thonë, besimi është një term shumë i gjerë se di se si do ta definoj Kuvendin në të ardhmen, por kjo është një rrezik jashtëzakonisht i madh për shkarkimin që kur qytetet Kuvendit të konstatoj që ka humbur besimin në anëtarët e caktuar dhe të inicoj shkarkimin e tyre. Zakon je sporan iz više razloga, navodi izvršna direktorka Asocijacije nezavisnih elektronskih medija Ardita Zejnulahu. Po prvi put će početi da Nezavisna komisija za medije registruje online medije na Kosovu i bit će nadležna za njihove online video materijale. I to nije dobro klarifikovano u zakonu i bit će veoma veliki problem u implementaciji. Visoke kazne do 40.000 evra uticaće na slobodu u izveštavanju medija, naglašava Ivana Vanovac u izjavi za Radio Kim. To je ono što zaista me brine. Znate, vi imate ovim zakonom se ostavlja prostor za cenzurisanje, ali opasnije je uvek autocenzura. Ako jedan medij treba da izveštava u strahu da će u jednom momentu biti kažnjen sa 40.000 evra koje nema da plati, onda će on toliko pažljivo pristupati i rečima, i terminima, i samim temama kojima će se baviti. Sve ono što potencijalno može da ga dovede u opasnost, mediji će zaobilaziti, a to za javnost znači odsustvo istine, mrak, medijski mrak. Da novinarstvo ne poznaje granice, naciju, veru i boju kože pokazuje primer albanskog novinara Idra Seferija, koji, iako iz Peći, radi u Beogradu i savršeno govori srpski.
I nakon svega ovoga što si rekao, Idro, ja moram da te pitam, možda čak malo više lično pitanje, kako se snalazi neko ko posle svega što se dešavalo na Kosovu iz Peći ode da živi u Beogradu? Ti sada odlično govoriš srpski jezik, izveštavaš za više medija. Da li imaš problema? Ja sam radio dosta i na srpskom, pišem na srpskom, pišem i na albanskom i na engleskom i govorim i nešto drugi jezika, ali nisam mislio nikad da ću doći do nekog nivoa, da ću nešto da napišem na srpskom. I moram reći da se desilo nekada da krenem, radim i zanimljivo je to iskustvo, naravno za medije, radio sam i za medije koje pripadaju, odnosno su registrovani u Srbiji, nisu strani mediji ko što radim sada. Radio sam s kolegama u Srbiji, pisao sam za nedeljnike, radio sam u nekim nedeljnicima koji su poznati, istraživao tekstove s kolegama i mislim da je to vredno iskustvo. Naravno, Beograd i cela ta priča ima svoje strane, očigledno bilo gde se bavimo novinarstvom, drugačije živeti kao novinar negde, a drugačije živeti kao čovek neke pripadnosti, nacionalnosti i tome slično. I tu vidim neku razliku, ali naravno ako tražiš ljude slični tebi, uvek ćeš i naći, to je moja neka ideja. Do naredne šetnje Kosovom u 30 minuta. Prijatno!